Prema poslednjim podacima u našoj zemlji je registrovano ukupno 2200 potvrđenih slučajeva COVID-19, a u poslednje 24 časa od posledica koronavirusa preminulo je i 7 pacijenata, pa se broj umrlih popeo na 58. Među gradovima gde je dvocifren broj zaraženih nalazi se i Zaječar sa 25 potvrđenih slučajeva. Ministar za rad Zoran Đorđević sastao se sa zamenikom direktora Kancelarije za ljudska i manjinska prava Dragoljubom Mackovićem i razgovarali su o unapređenju zaštite pripadnika romske populacije od koronavirusa. Ministar policije Nebojša Stefanović izjavio je da je meru zabrane kretanja tokom policijskog časa koji je trajao od subote u 13 sati do ponedeljka u 5 časova ujutru prekršilo 600 do 700 ljudi. Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Milan Marinović kazao je da podaci o ličnosti pacijenata zaraženih koronavirusom ne smeju biti javni. U istočnoj Srbiji jutro vedro i hladno, tokom dana sunčano i toplo. Temperatura će se kretati od minus 1 do 16 stepeni. U Republici Srbiji do 15 časova 6. aprila registrovano je ukupno 2200 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od posljednjeg izveštaja do 15 sati testirani su uzorci 1192 osobe, od kojih je 292 pozitivno. Hospitalizovano je 1197 pacijenata, a na respiratoru je ukupno 101 pacijent. Do 15 sati u našoj zemlji testirane su ukupno 8552 osobe koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Nažalost, od prethodnog izveštaja ima i 7 novih smrtnih slučajeva, odnosno ukupno 58 preminulih od posljedica koronavirusa. Preminule su 3 osobe muškog pola i 4 osobe ženskog pola. Prosek njihovih godina je 64,5 i oni su imali komorbiditete, odnosno više drugih pridruženih bolesti koje su doprinele neželjenom ishodu. Govoreći o gradovima gde je zabeležen najveći broj zaraženih u našoj zemlji, na konferenciji za novinare epidemiolog Predrag Koni rekao da se među tim gradovima nalazi i Zaječar, u kojem je do sada potvrđeno 25 slučajeva zaraženih koronavirusom. Znači, na dan 6. aprila imamo 2200 potvrđenih slučajeva. Od posljednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzorci 1192 osobe, od kojih je 292 pozitivno. Hospitalizovano je 1197 osoba, na respiratoru je ukupno 101 pacijent. Do 15 časova u Republici Srbije testirano je ukupno 8552 osobe, koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Nažalost, imamo 7 novih smrtnih slučajeva, tako da je ukupan broj smrtnih slučajeva 58. Preminule su 3 osobe muškog pola, 4 osobe ženskog pola. Prosek godina je 64,5. Što se tiče distribucije, pročitaću ove gradove koji imaju najviše. Beograd 876, to je 49,6%, polovina, Niš 95,10%, Novi Sad 86%, 4,87%, Čuprija 83%, 4,7%, Valjevo 59%, 3,34%, Kruševac 55%, 3,11%, Čačak 32%, 1,81%, Leskovac 30%, 1,7%, Kragujevac 28%, 1,59%, Paraćin 27%, 1,53%, Vranje 25%, 1,42%, Zaječar 25%, 1,42%, Jagodina 24%, 1,36%, Pančevo 22%, 1,25%, Novi Pazar 21%, 1,19%, Surdulica 19%, 1,08%, Subotica 16%, 0,91, Užice 15, 0,85, Požarevac 13, 0,74, Kraljevo 12, 0,68, Kosovska Mitrovica 11, 0,62 i Pirot 11. Ispod toga su jednocifrene brojevi i neću ih čitati, ali praktično je virus rasprostranjen u čitavoj Srbiji.
Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić pozvala je još jednom sve građane naše zemlje da poštuju mere koje država preuzima u borbi protiv koronavirusa, upozorivši na to da su predstojeće dve nedelje vreme kada naše društvo pada ili pobeđuje u toj borbi. Ovo je vreme kada svaki pojedinac treba da radi za celo društvo, a svaki dan kada prekršite mere i šetate je dan duže za vaše roditelje, bake i deke da sede kod kuće u izolaciji. Još jednom apelujemo na to da se poštuju mere. Molim vas, ako ne zbog vas, onda zbog solidarnosti sa lekarima, medicinskim radnicima, starim i hroničnim bolesnicima, poručila je premijerka. Prema njenim rečima, kada bismo poštovali mere i izlazili samo kada se mora, za dve nedelje bismo imali drugačije stanje u kojem bi vlada eventualno mogla da olakša mere. Vlada Srbije će izaći sa novim merama pomoći privatnom sektoru ako kriza izazvana pandemijom koronavirusa u Srbiji bude trajala duže od 3 meseca, izjavio je ministar finansija Siniša Mali. Precizirao je da mere iz programa podrške privredi jesu stupile na snagu od dana proglašenja vanrednog stanja 15. marta i odnose se na 3 meseca, te da privrednici mogu pojedine mere poput odlaganja plaćanja poreza i doprinosa koristiti i za mart. Najavio je i mogućnost sektorske podrške pojedinim privrednim granama koje još više mogu da budu pogođene krizom ako potraje. Građani koji osete bilo kakve simptome, svi oni koji imaju visoku temperaturu, mogu da dođu u lekarske institucije i da im kretanje ka zdravstvenoj ustanovi za vreme policijskog časa niko neće uskratiti, rekao je dr. Goran Stevanović, direktor infektivne klinike u Beogradu. Obustava kretanja ili policijski čas, kako god da ga nazovete, ne znači da osoba koja ima tegobe treba da sedi kod kuće i da ne treba da se javi lekaru. Bilo ko bude krenuo ka zdravstvenoj ustanovi, bilo da se radi o domu zdravlja koji radi trijažu, bilo o bolnici, neće biti u tome sprečen. I normalno, kogod se bude vraćao, kao i njegova pratnja, ako ima izveštaj iz zdravstvene ustanove da je bio kod lekara, kretanje mu se neće ograničavati. Izuzetno je bitno za naš narod i građane da praktično u bilo koje doba dana i noći, kao što je to bilo i pre, kao i što će biti nakon COVID-19, zdravstveni sistem stoji na raspolaganju da svakom našem građaninu pomogne, rekao je dr. Stevanović. Potpredsednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da je meru zabrane kretanja tokom policijskog časa, koji je trajao od subote u 13 do ponedeljka u 5 časova, prekršilo 600 do 700 ljudi. Stefanović je rekao da su ti ljudi kažnjeni, odnosno da je policija pisala prekršajne krivične prijave tužilaštvima i sudovima. Nadam se da će građani ovo shvatiti kao upozorenje koje je usmereno na to da se zaštite upravo oni. Ovih nekoliko dana su ključni u nastojanju da sprečimo veliko povećanje broja novozaraženih i da štitimo živote, istakao je ministar. On je napomenuo da su među gradovima u kojima su najviše prekršene mere zabrane kretanja bili Beograd, Novi Sad, Sremska Mitrovica i Kikinda, da su mere najviše poštovali građani u Prijepolju, Jagodini, Vranju, Kraljevu i Somboru. Potpredsednik vlade je naveo da nema opravdanja za kršenje mera i dodao da je policija preuzela težak teret i ogroman posao. Stefanović je, govoreći o poštovanju mera samoizolacije, rekao da je situacija bolja nego što je bila ranije i naglasio da policija kontroliše svakog građanina koji je u samoizolaciji. Svima koji prekrše meru pišemo krivične i prekršajne prijave i moraju da znaju da će biti sankcionisani, rekao je on, ukazavši na to da su izrečene već prve presude na 3 i 2 godine zatvora, jer je reč o ozbiljnom krivičnom delu kojim se ugrožava i svoj i život drugih ljudi. On je ocenio da mali broj građana Srbije krši te mere i poručio da država neće dozvoliti da taj manji deo misli da je privilegovan. Neće ih zaštititi ni novac ni status, kogod da su, bit će privedeni i bit će im suđeno, poručio je ministar. Stefanović je također preneo da je u MUP-u zaražena 31 osoba, dok je 900 ljudi u samoizolaciji, dodavši da će ta mera za veliki broj njih uskoro biti završena.
Zaštitnik građana Zoran Pašalić kaže da tokom vanredne situacije dobijaju 10 puta više pritužbi građana na rad državnih organa nego u redovnoj situaciji. Najčešća pitanja su vezana za brigu o starima i invalidnim licima i onima koji ne mogu sami sebi da pruže pomoć i negu, već to moraju da rade treća lica. Pašalić je rekao da je služba zaštitnika 25. i 30. marta uputila dopis Ministarstvu za rad da se organizuje sistem brige o ovim licima u vreme zabrane kretanja, kao što je bilo ovog vikenda. Kako je naveo, u odgovoru je objašnjeno da je najpre potrebno da lokalna samouprava evidentira kojim licima je potrebna takva vrsta pomoći, kako bi u vreme zabrane kretanja oni koji se brinu o njima mogli da se kreću. Na osnovu toga policija daje dozvolu, a zaštitnik apeluje da se taj sistem pomoći ubrza kako se ne bi dogodilo da građani ne mogu da dobiju pomoć od onih koji se u redovnoj situaciji staraju o njima. Pašalić je napomenuo i da je neophodno da se ubrza sistem dobijanja dozvole za kretanje. Poverenik za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Milan Marinović kazao je da podaci o ličnosti pacijenata zaraženih koronavirusom ne smeju biti javni. Marinović je rekao da podatke o zdravstvenom stanju treba objavljivati, kao i broj zaraženih i broj smrtnih slučajeva, ali je dodao da se mora voditi računa o čuvanju privatnosti. Prema njegovim rečima, zdravstveni radnici su u obavezi da podatke o pacijentima razmenjuju između sebe, kao i sa drugim zdravstvenim ustanovama, ali da ti podaci ne smeju izaći iz okvira te struke. Marinović je podsjetio da je reagovao na objavljivanje podataka o ličnosti nultog pacijenta u medijima. To su osnovne moralne norme. On će ozdraviti i ovo će proći i pacijent treba da nastavi redovan život, naveo je poverenik i dodao da treba misliti o tome pre nego što se podaci objave, prenela je Beta. On je kazao da je apelovao na poslodavce da ne iznose podatke o zaraženima, navodeći da je bitno da zaraženi ne dolaze na posao, kao i da ostali zaposleni budu upućeni da je neko od kolega zaražen, ali ne i podatke o ličnosti. Marinović je naveo da su građanima i tokom vanrednog stanja dostupne sve informacije kao i do sada, ali je dodao da nema neposrednog kontakta sa građanima, već se komunikacija odvija putem maila. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u Vladi Republike Srbije Zoran Đorđević razgovarao je sa zamenikom direktora Kancelarije za manjinska i ljudska prava Dragoljubom Ackovićem o unapređenju zaštite pripadnika romske populacije od koronavirusa. Đorđević je rekao da je postignut dogovor o tome da se ministarstvu dostavi spisak svih romskih naselja u Srbiji sa informacijom o lokaciji i broju stanovnika kako bi se svim obezbedila neophodna pomoć i dodao da će lokalnim upravama naložiti da izvrše periodične dezinfekcije tih naselja. Svi građani Srbije su za nas jednaki bez obzira na nacionalnu i versku pripadnost i zato moraju da imaju i jednaku zaštitu, poručio je ministar i naglasio da su lokalne samouprave dužne da obezbede cisterne sa vodom romskim naseljima koja nemaju vodu za piće. Sa Crvenim krstom ćemo dogovoriti dostavljanje neophodnih namirnica, također kako se otpad i smeće ne bi raznosili, u ovim naseljima nužno je postaviti dovoljan broj kontejnera, istakao je Đorđević. Acković je istakao da će načini koji su predloženi sigurno doprineti većoj zaštiti romske populacije. On je najavio da će Udruženje Roma u Srbiji obezbediti potrebnu edukaciju romskoj populaciji da bi se bolje upoznali sa štetnim posljedicama virusa ukoliko se ne pridržavaju propisanih mera. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres ukazao je na to da je posljednjih nedelja zabeležen zastrašujući porast porodičnog nasilja u svetu u trenutku kada su mnoge porodice u karantinu. Guterres, koji je krajem marta pozvao na hitan prekid vatre u konfliktima širom sveta kako bi se svi posvetili borbi protiv koronavirusa, rekao je da je sada vreme da se apeluje za okončanje svih vrsta nasilja svuda i sada, prenosi Associated Press. On je pozvao vlade da uvedu preventivne mere i da naknada za nasilje nad ženama postane ključni deo planova za borbu protiv koronavirusa.
Nad mnogim ženama i devojkama pretnja se najviše nadnela tamo gde treba da budu najsigurnija, u svojim domovima, istakao je Gutjereš. On je ukazao na to da se u pojedinim zemljama broj žena koje zovu službu za podršku udvostručio. U isto vreme zdravstvene službe i policija su prezauzeti, imaju manjak ljudi, lokalne grupe za podršku bez sredstava, a sigurne kuće zatvorene ili prepune, rekao je Gutjereš. Aktualna epidemiološka situacija izazvana virusom COVID-19 između ostalog zahteva i dodatne količine krvi neprocenjive dragocene tečnosti. Zarad potreba lečenja građana širom Srbije, redovne i vanredne akcije dobrovoljnog davanja krvi sprovode se širom zemlje, pa tako i u opštini Žagubica. U tehničkoj školi u Žagubici 6. aprila u ponedeljak u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Srbije i logističku podršku lokalnog rukovodstva opštine, prolećno akciju dobrovoljnog davanja krvi sproveo je i Crveni krst u Žagubici. To se tiče samog čina davanja, mi smo preduzeli sve potrebne mere, znači kako bi ljudi bili zaštićeni. Na davanju samo učestvuje po dva davaoca. Evo, mi smo i u akciji svim davaocima delili po zaštitne maske i rukavice, a ekipa iz transfuzije krvi daje majice davaocima krvi. Imali smo sada trenutno na davanju dva brata i jednu sestru, kao i jednog oca i ćerku, tako da su ljudi ovo ozbiljno shvatili, da treba pomoć, da i pored ove situacije u kojoj se nalazimo, naši ljudi očekuju krv koji se nalaze na lečenju u bolnicama. Akcija održana u Žagubici, sprovedena u ponedeljak 6. aprila, odazvao se znatan broj humanih građana, što je u vanrednim okolnostima za svaku pohvalu. Gradonačelnik Zaječara Boško Ničić najavio je da je u toku izrada naredbe, uputstva i preporuka štaba za vanredne situacije grada Zaječara namenjena registrovanim poljoprivrednim domaćinstvima sa teritorije grada Zaječara vezano za kretanje u vreme policijskog časa. Kako je istakao na svom Facebook nalogu, ovom naredbom omogućit će se poljoprivrednim proizvođačima, ukoliko se budu pridržavali propisanih uslova i kriterijuma, da mogu obrađivati svoja imanja, voćnjake, pčelinjake, plastenike i slično i predavati mleko otkupnim stanicama u vremenu najverovatnije od 5 do 20 sati. Ničić je izrazio nadu da kada i ako štab ovu naredbu usvoji, da pojedinci istu neće kršiti i zloupotrebljavati, kako bi nadležni bili prinuđeni da istu moraju ukidati. Na vama, meštanima sela, je da takvima skrećete pažnju i pozivate nadležne organe, jer oni vas ugrožavaju, a mi nemamo stotine policajaca i komunalnih milicionera, kako vas ne bi ugrozili u normalnom obavljanju vašeg posla i doveli u pitanje zdravlje svih nas, istakao je Ničić. On naglašava da čim naredba bude usvojena sa propisanim uslovima, ista će biti istaknuta na vidnim mestima u svakoj seoskoj mesnoj zajednici. Također će poverenicima štaba za vanredne situacije biti date instrukcije i ovlašćenja da prate sprovođenje iste. Država predviđa dva seta mera za pomoć poljoprivredi zbog krize izazvane pandemijom. Prema rečima ministra Branislava Nedimovića, opšte mere uključuju sve poljoprivredne subjekte i proizvođače, dok se sektorske mere tiču finansijske podrške, na primjer povrtarima koji su ugroženi zatvaranjem pijaca. Provereni Virpul kvalitet po najboljim cenama. Samo u Tehnomediji velika Virpul akcija bele tehnike. Od 16. marta do 16. aprila u 26 gradova na 39 lokacija. Tehnomedija. Tata mate za kućne aparate. Tehnomedija.rs. Medscan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi. Medscan Tadić dijagnostika. Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458
4458. Utorak iznad većeg dela Evrope biće sunčano, a kiša i pljuskovi očekuju se na Pirinejskom poluostrvu. Temperature će se kretati od minimalnih 10 do maksimalnih 25. Na Balkanskom poluostrvu utorak sunčano i umereno toplo, dok se na jugu i jugoistoku očekuje oblačno i sveže sa kišom. Maksimalna temperatura od 11 stepeni u Istanbulu do 23 stepena u Podgorici. U Srbiji utorak ujutru vedro i hladno, u dolinama i kotlinama sa maglom, a ponegde i sa slabim mrazom, naročito pri tlu. Tokom dana sunčano i umereno toplo. Minimalna temperatura od minus 2 do 3, maksimalna dnevna od 13 do 19 stepeni. U istočnoj Srbiji utorak jutro vedro i hladno, u dolinama i kotlinama sa maglom, a ponegde se očekuje i slab mraz, naročito pri tlu. Tokom dana sunčano i umereno toplo, duvaće umeren do jak istočni i jugoistočni vetar, krajem dana u skretanju. Minimalna temperatura od minus 1 do 1, maksimalna dnevna od 13 do 16 stepeni. U istočnoj Srbiji narednih dana sunčano i toplije, uz hladna i maglovita jutra, ponegde i slab mraz. Krajem sedmice maksimalna temperatura biće preko 20 stepeni.